Pravoslavni vernici danas obeležavaju Veliku subotu, ali i praznik Blagovesti. Nakon vaskršnjih praznika počinje rekonstrukcija vijadukta kod Mašinsko-saobraćajne škole u Čačku, najavili nadležni. Predstavnici grada Užica i pokreta za decu 3+ iz Čačka potpisali su ugovor o izradi ponosnih kartica kojim se porodicama sa više od troje dece daju popusti. U Čajetini je održano takmičenje recitatora u kojem su učestvovala deca predškolske ustanove Radost. U Srbiji sutra pretežno sunčano i znatno toplije. Dobroveče svim gledaocima u zapadnoj Srbiji i dijaspori. Pratite Glasnik na programu Televizije Lav. Ja sam Biljana Kozoderović. Pravoslavni hrišćani danas obeležavaju Veliku subotu, dan posvećen sahrani Gospoda Isusa Hristosa i njegovom boravku u grobu pred Vaskrsenje. U pitanju je drugi dan hrišćanske žalosti nakon Velikog petka, kada je Gospod Isus Hristos razapet na Golgoti, zbog čega se i Velika subota, koju je prema verovanju Gospod Isus Hristos proveo u hadu, provodi u molitvi i tišini. Pravoslavni vernici danas proslavljaju praznik Blagovesti u upomen na događaj kada je Arhanđeo Gavrilo javio prečistoj devici Mariji da će roditi sina kojem će dati ime Isus. Arhanđeo Gavrilo javio se prečistoj devici Mariji u Nazaretu, pozdravivši je rečima: "Raduj se, blagodatna, Gospod je s tobom, blagoslovena si ti među ženama." Blagovesti spadaju u red bogorodičinih praznika, u crkvenom kalendaru je označen crvenim slovom i nepokretan je praznik. Ministar financija Srbije Dušan Vujović izjavio je da očekuje da će predlog novog aranžmana sa Međunarodnim monetarnim fondom biti poznat polovinom maja ili u junu. Kako je rekao, kada budemo znali podatke za prvih 6 meseci, moći ćemo da govorimo konkretnije o prostoru za povećanje plata i penzija, što bi se podudarilo sa finalizacijom novog aranžmana sa MMF-om. On ističe da su ove godine za 60 milijardi već povećana izdvajanja iz budžeta za penzije i plate u javnom sektoru. Na taj način smo iskoristili prostor dat zakonom o budžetskom sistemu koji dozvoljava da plate budu na nivou od 8%, a penzije od oko 11% očekivanog bruto domaćeg proizvoda, da bi se omogućilo kontinuirano i dalje povećanje plate i penzija u skladu sa ovim pravilima, potrebno je da imamo jasne pokazatelje da se ostvareni BDP kreće brže od onog što smo projektovali. Inicijalni pokazatelji su do sada iznad očekivanja, rekao je ministar Vujović. Nakon vaskršnjih praznika u Čačku će početi rekonstrukcija vijadukta kod Mašinsko-saobraćajne škole, najavio je Milan Bojović, pomoćnika gradonačelnika za oblast mesne samouprave i infrastrukture. Radovi obuhvataju zamenu svih elemenata saobraćajnog profila, od zamene kolovoza, ograda, slivnika, do radova na pešačkim stazama, ali i sanaciju konstrukcije vijadukta. Ukupna vrednost radova je oko 110 miliona dinara, a rok za završetak je 100 radnih dana. U toku izvođenja radova saobraćaj na vijaduktu će se odvijati jednosmerno iz pravca Užice-Konjevići, dok će se vozila iz pravca Konjevića preusmeravati na gradske ulice. Putnički saobraćaj će se nakon, da kažem, iz Beograda, nakon prelaska preko mosta na Moravi, isključivati ka industrijskoj zoni, ići kroz Kulinovačko polje, zatim ulicom Radenka Janića do bolnice, zatim ulicom Dragiše Mišović do Lukoil pumpe i onda Bulevar Oslobođenje i uključenje na magistralu. Očekivano je prema izveštajima saobraćajne policije da veliki broj vozača koji prolaze tim vijaduktom poznaju gradske saobraćajnice, tako da će se deo saobraćaja putničkog odvijati vjerojatno ulicom Bulevarom Tanaska Rajića, Bulevarom Crvene armije, tako da ne očekujemo neke velike gužve kada je u pitanju putnički saobraćaj. Ideja je da u sklopu ovih radova izgradimo i ulicu 7 kao značajnu gradsku saobraćajnicu koja iz ulice Radenka Janjice skreće i uključuje se na saobraćajnicu koja ulazi u bolnički krug, tako da bi se i neke gužve kod na samoj raskrsnici ulica Radenka Janjića i ulice Dragiše Mišović dodatno izbjegle, i mislim da je to saobraćajnica koja je za grad značajna. Deo aktivnosti na rešavanju imovinsko-pravnih odnosa je već rešen, očekuje nas još jedna parcela koja je u privatnom vlasništvu, planom je to sve predviđeno i mislim da smo na dobrom putu da i tu saobraćajnicu izgradimo kako bismo dodatno doprinuli da bude što manje gužvi. Dakle, na ovakav način, ovakvim rešenjem ne postoji nigde ukrštanje ova dva smera, što je vrlo značajno, i kažem, sve smo učinili da
da gužve budu što manje. Insistirali smo na tome da se radovi izvode u dve smene, da veliki broj radnika bude prisutan na gradilištu kako bismo izbjegli situacije koje su se dešavale na mostu na Moravi, da mali broj radnika radi, da se probijaju rokovi. Predstavnici grada Užica i Pokreta za decu 3+ iz Čačka potpisali su ugovor o izradi ponosnih kartica kojim se porodicama sa više od troje dece daju popusti. Roditelji na osnovu ove kartice mogu ostvariti popuste za plaćanje dobara i usluga u kompanijama, javnim preduzećima i ustanovama koje imaju zaključen ugovor sa Pokretom 3+. Procenjuje se da u Užicu ima oko 1000 porodica sa troje i više dece. Užičanka Branka Irkić, majka osmoro dece, postala je prva vlasnica ponosne kartice u ovom gradu. Ja kao majka jesam ponosna i ovo je na neki način i potvrda da ono što mi majke radimo jeste dobro. I hvala vam na tom. Zvanično podela ponosnih kartica biće organizovana u utorak 10. aprila u 12. sati u holu Narodnog pozorišta Užice. Znači, sve majke koje imaju troje dece, od toga jedno maloletno. I više od troje. Lična karta poneti ništa više. Udruženje 3+ iz Čačka osnovano je na Vaskrs prošle godine, kako kažu njeni osnivači, s ciljem da vaskrsne Srbija. Grupa ljudi zabrinuta za situaciju u protekloj deceniji, zabrinuti za činjenicu da je 2016. godina po broju rođenih beba bila najlošija u zadnjih 100 godina, sa tendencijom i daljeg napretka opadanja, došla je do zaključka da ćemo mi Srbiju izgubiti za 40 godina. Suprotstavili smo se svojim idejama tome. Jedan od projekata ovog pokreta je ponosna kartica cene minus za 3+, koja će roditeljima sa troje i više dece omogućiti značajne popuste u kompanijama, firmama, javnim preduzećima i ustanovama koje potpišu ugovor sa Pokretom 3+. Ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji danas je potpisan sa gradom Užice. A ono što ja mogu da najavim jeste da ćemo se mi, grad Užice, potruditi da u ovu akciju uključimo javna preduzeća i javne ustanove. Tako da ponosni korisnici ove kartice, odnosno korisnici ili vlasnici ponosne kartice, mogu da računaju na velike povlastice vezane za javni prevoz, za korišćenje usluga bazena, klizališta, biblioteke, muzeja, pozorišta, verovatno i korišćenja javnih parkinga i tako dalje. Inače, prema nekim proračunima, na osnovu popusta koje porodica može da ostvari korišćenjem ponosne kartice cene minus za 3+, ušteda na godišnjem nivou kreće se oko 1000 evra. Predsednik opštine Gornji Milanovac Dejan Kovačević posetio je novo osnovanu zemljoradničku zadrugu u Grinovci i upoznao se sa njenim radom i načinom funkcionisanja. Ova zadruga je na konkursu koji je raspisala Vlada Republike Srbije dobila 50.000 evra u okviru programa podrške sprovođenja mera ravnomernog regionalnog razvoja. Zemljoradnička zadruga u Grinovci jedna je od tri novoosnovane zadruge na teritoriji opštine Gornji Milanovac. Ova zadruga za sada ima 10 članova. Ovčarstvom će se baviti 4 domaćinstva, dok se za povrtarsku proizvodnju opredelilo 6 poljoprivrednika, koji su u Ugrinovcima podigli 23 plastenika. Bavimo se povrtarskom proizvodnjom. Za prvu godinu će biti paradajz i paprika. Za sljedeće godine vidjet ćemo, zavisno od toga šta će nam se isplatiti. Mi smo sad montirali plastenike, treba da radimo navodnjavanje i sadimo rasad. Zadruga u Ugrinovcima je dobila oko 6 miliona dinara sredstava od Vlade Republike Srbije, nakon što je lokalna samouprava potpisala ugovor za sredstva opredeljena za osnivanje novih zadruga. Poljoprivrednici pomoć mogu da očekuju i od opštine Gornji Milanovac, koja je za agrar ove godine izdvojila 50 miliona dinara. I opština Gornji Milanovac će naravno i dalje pomagati kada vidi da postoje ljudi u selu koji žele da svoju poljoprivrednu proizvodnju podignu na neki viši nivo i smatramo da svaki dinar uložen u poljoprivredu može se mnogostruko vratiti kako opštini, tako i samim meštanima koji se opredeljuju da žive na selu i da se bave poljoprivrednom proizvodnjom.
Ovakav način organizovanja sela i zadruga daće veliki doprinos sistemskom unapređenju kvaliteta života u ruralnim sredinama kroz ravnopravniju raspodelu dohotka i povećanje ekonomskih mogućnosti kao i njihov pravedniji društveni položaj. Zemljoradničke zadruge ostale su van fokusa novih institucionalnih i ekonomskih reformi, a njihovo postojanje može uticati na povećanje konkurentnosti na tržištu, zaključuju nadležni. Opširni ovoj, ali i drugim temama iz oblasti poljoprivrede možete pogledati sutra u vaskršnjem izdanju emisije Berba na programu televizije LAV, koja počinje u 9 časova. Emisiju uređuje i vodi koleginica Nada Dželepčić. Opština Čajetina poslednjih godina mnogo ulaže u razvoj seoskog turizma. Za unapređenje postojećih turističkih objekata u seoskim domaćinstvima, ove godine lokalna samouprava izdvojiće 600.000 dinara po gazdinstvu. Prošle godine sredstva su dobila 24 domaćinstva u ukupnom iznosu od 2 miliona dinara. Nosioci seoskih domaćinstava koji se bave turizmom uglavnom su prošle godine bile žene, a mi ćemo se podsjetiti kakva je letnja sezona bila u 2017. i šta je to što turisti mogu očekivati kada dođu u neka od zlatiborskih sela. Jovanovići i Stripkove već 8 godina bave se seoskim turizmom. Smeštaj u vidu dve dvokrevetne sobe, čajne kuhinje i kupatila je kategorisan. Gosti su do prošle godine ovom domaćinstvu uglavnom odsedali leti, a sada Jovanovići i zimi izdaju smeštaj. I prošlog leta smeštajni kapaciteti bili su popunjeni. To su neki naši stari gosti. Zadovoljni smo, imali smo 4-5 negde oko, da, 4-5 tura. Odakle gosti dolaze kod vas? Pa najviše nam gosti dolaze Beograd, Vojvodina, a što je veoma zanimljivo, imamo i ljudi koji dolaze iz inostranstva. Naših ljudi koji žive u inostranstvu i koji dolaze tu čisto na odmor, bez telefona, bez laptopova, bez potrebe za internetom, za bilo čim. I Radenka Nikolić iz Sljivovice nosilac je seoskog domaćinstva. Drvena kuća za izdavanje postavljena je pre godinu dana sa svim potrebnim komforom za 5 osoba. Dnevni boravak, kuhinja, kupatilo i na spratu jedna velika soba. Prošlog leta stigli su i prvi gosti iz zemlje, ali i iz inostranstva. Pa imali smo goste iz Holandije, očekujemo goste iz Šapca, pa imaće. Agencijski, znači, radite? Da. Šta stranci kažu kad su bili ovdje? Mi se sviđa se ovdje? Da, oduševljeni su. Šta im se najviše dopalo ovdje? Pa, ceo pogled i planine i brda. Radenka je zadovoljna postignutim, ali kaže da još uvijek treba puno rade i truda kako bi se i profesionalno bavila seoskim turizmom. Ipak, kada gosti dođu, sve tu. Dobar autentičan smeštaj, hrana, ali i lepo druženje sa njima. U okviru manifestacije Stih po stih prijateljstva u predškolskoj ustanovi Radost u Čajetini održano je takmičenje recitatora namenjeno deci predškolskog uzrasta. Republička smotra recitatora biće održana 19. aprila u Arilju, a organizator je Dečiji vrtić iz Arilje. Žiri je ove godine bio impresioniran malim recitatorima koji su ozbiljno shvatili svoj zadatak. Tročlani žiri u kojem su bile nastavnice srpskog jezika iz osnovne škole Dimitrije Tucović, Jagoda Jeremić i Marija Vulović i Ljiljana Rakić iz biblioteke Ljubiša Rađenić, pratio je i ocenjivao male recitatore koji već u preškolskom uzrastu uče negovanje lepe reči i kulturu govora. Pesme su bile raznovrsne i u skladu sa dečijim uzrastom, a uz pomoć roditelja i vaspitača deca su se pokazala na visini zadatka. Najbolji među najboljima bili su Lena Jovanović iz vrtića Maslačak iz Krive Reke. Druga je bila Zona Stojanović iz Pčelice iz Mačkata. A treći je bio Nikola Grbić iz vrtića Radost iz Čajetine. A kad smo poslali od naše reči, videti htjeli šta to znači. On je izgovorio i poplašen, a ja hrabin mnogo jači. 14 preškolaca iz matičnog vrtića u Čajetini i izdvojenih odeljenja iz Zlatibora, Šljivovice, Krive Reke, Mačkata, Rožanstva, Sirogojna danas su se takmičili u recitovanju za učešće na republičkom takmičenju u Arilju. Mi smo se trudili da ih pripremimo za ovo, da ih oslobodimo straha i da im
objasnimo da je važno učestvovati, da ne budu razočarani oni koji ne budu prošli, jer je nam striktno, dakle, ograničeno na tri deteta. Mi interno smo slušali decu i mi stručni saradnici i vaspitači, to će biti veoma težak zadatak, oni svi tih 14 koji su odbrani, svi su odlično spremili, deca odlično recituju. Tri mala recitatora će 19. aprila u Arilju predstavljati na ponos i diku opštinu Čajetina na manifestaciji Stih po stih prijateljstva. Pratite Glasnik, ostanite sa nama, slede sportske vesti. Tradicije, iskustvo i znanje na jednom mestu. U našoj školi možete steći neophodno znanje koje vam prenose licencirani predavači, instruktori i ispitivači. Teorijska obuka se izvodi u sali predviđenoj za predavanje, opremljenoj svim neophodnim učilima. Kod nas imate mogućnost izbora instruktora. Plaćanje putem administrativne zabrane na 6-mesečnih rata, čekovima građana ili direktnom uplatom u autoškoli na više mesečnih rata po dogovoru sa kandidatom. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini. Strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Dual kamera za dvostruko bolje fotografije. Motorola Moto X4. MTS. Tvoj svet. Želite posao vozača kamiona u Americi? Pouzdane poslodavce. Želite da upoznate svet? Imamo rešenje. Truck Driver Akademije iz Čikaga, ogranak u Čačku, vam nudi besplatno polaganje C i E kategorije i obuku za međunarodni transport. Zasnivanje radnog odnosa u firmi za međunarodni transport u Srbiji. A nakon 3 godine iskustva, dobijanje američke radne vize i pravo na rad u Americi. Počnite novu karijeru. Više informacija na 060-475-5171. Truck Driver Academy of Chicago. Košarkaši Zvezde dočekuju u ponedeljak i utorak ekipu budućnosti u prve dve utakmice finala ABA lige. Klub obaveštava svoje pristalice i navijače da će ulaz na tribine i za ove mečeve biti slobodan. Prva utakmica finalne serije igra se u ponedeljak od 19 časova, druga u utorak u 18:30. Pred obe utakmice kapije dvorane biće otvorene 2 sata pre početka. Zvezda apeluje na sve koji budu dolazili u dvoranu da dođu ranije zbog detaljnih kontrola koje će biti sprovedene na svim ulazima. U Srbiji za Vaskrs pretežno sunčano vreme i znatno toplije nego danas. Maksimalna temperatura od 20 do 24 stepena. Da čujemo i opširniju vremensku prognozu. U nedelju pretežno sunčano i znatno toplije u odnosu na subotu. Vetar slab istočni i južni. Pritisak malo iznad normale. Minimalna temperatura od 4 do 7, a maksimalna od 22 do 24 stepena. U ponedeljak sunčano još toplije, od 22 do 26 stepeni u toku dana. Krajem dana na oblačenje i moguća povremena kiša uveče i u noći ka utorku. U utorak par stepeni niža temperatura uz promenljivu oblačnost sa sunčanim periodima. U sredu i četvrtak toplo uz maksimalne temperature od 21 do 26 stepeni. U petak malo svežije sa povremenom kišom i pljuskovima. Na kraju glasnika da se podsjetimo najvažnijih vesti. Pravoslavni vernici danas obeležavaju Veliku subotu, ali i praznik Blagovesti. Nakon vaskršnjih praznika počinje rekonstrukcija vijadukta kod Mašinsko-saobraćajne škole u Čačku, najavili nadležni.
Predstavnici grada Užica i pokreta za decu 3+ iz Čačka potpisali su ugovor o izradi ponosnih kartica kojim se porodicama sa više od troje dece daju popusti. U Čajetini je održano takmičenje recitatora u kojem su učestvovala deca predškolske ustanove Radost. U Srbiji sutra pretežno sunčano i znatno toplije. Pratili ste glasnik. Hvala vam na pažnji i želim vam prijatno veče.